Zdravo, ja sam Marina sa Biljne ishrane. Dobrodošli na sedmodnevni fitness izazov Biljne ishrane. Ovaj fitness izazov sastoji se od kratkih, ali efikasnih vežbanja koje su idealne za sve one koji žele da uvrste vežbanje u svoje dnevne prepune rasporede. Danas ćemo da uradimo 10 ponavljanja, kombinacije koje se sastoji od 4 sledeće jednostavne vežbe. Vežba broj 1. Skok sa raširenim nogama, vežba broj 2, skok makazice, vežba broj 3, pomeranje trupa levo-desno, vežba broj 4, rotacija odručenim rukama iz ramenih zglobova. Dakle, to je kombinacija, a sada zagrijte se pa da krenemo sa vežbanjem. 1, skok, skok, kontrakcija u trbušnjacima, kruženje iz ramena. 2, 2, 2, kontrakcija u trbušnjacima, kruženje iz ramena. 3, 3, 3, izolacija grudnog koša, kruženje iz ramena. 4, 4, kontrakcija u trbušnjacima, kruženje iz ramena. 5, 5, 5, 5, 5, kruženje iz ramena. 6, 6, 6, kontrakcija u trbušnjacima, kruženje iz ramena. 7, 7, 7, 7, 7, kruženje iz ramena. 8, 8, 8, 8, 8, kruženje iz ramena. 9, 9, 9, hop, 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 hop. 10, 10, 10, trbušnjaci, trbušnjaci, kruženje iz ramena. I bravo! Uspeli smo! Ja se nadam da ste danas vežbali sa mnom, da ste uživali u ovom vežbanju i da se sutra vidimo na novom vežbanju. Zdravo!